Sirve un film. U 1650. godine, na današnji dan, umro je francuski filozof, matematičar i fizičar, René Descartes. Odbacivši svaku dogmu ili doktrinarnost učenja, Descartes je četiri osnovna pravila mišljenja izneo u čuvenom delu Rasprava o metodi. Smatra se začetnikom moderne filozofije racionalizma. 1748. godine, ukazom carice Marije Terezije, Novi Sad je dobio status slobodnog kraljevskog grada u okviru austrijske monarhije. Taj dan proglašen je za dan grada. 1840. godine, u američkom gradu Baltimore je otvoren prvi stomatološki fakultet u svetu. 1893. godine, Thomas Edison je u West Orange-u, New Jersey-u, otvorio prvi filmski studio u svetu. 1901. godine u Beogradu je izašao prvi broj srpskog književnog glasnika, časopisa za književnost. Prvi urednik je bio Bogdan Popović, jedan od najpoznatijih književnih kritičara i teoretičara tog doba. 1908. godine u Lisabonu su ubijeni portugalski kralj Carlos I i njegov sin, princ prestolonaslednik. Atentat su izvršile pristalice republikanaca. 1942. godine vođa norveških nacista Vidkun Quisling postao je u okupiranoj Norveškoj u Drugom svjetskom ratu predsjednik marionetske vlade. 1946. godine norveški diplomata Trygve Lie izabran je za prvog generalnog sekretara Ujedinjenih nacija. 1946. godine Mađarska je proglašena republikom s predsjednikom Zoltanom Tildijem i premijerom Ferencom Nađom. 1966. godine umro je američki filmski glumac i režiser Buster Keaton, jedan od najpoznatijih komičara nemog filma. 1992. godine predsjednici Sjedinjenih Američkih Država i Rusije George Bush i Boris Jelcin potpisali su u Camp Davidu deklaraciju o prestanku neprijateljstava dve zemlje, čime je formalno završen hladni rat. 2000. godine zbog učestalih napada naoružanih Albanaca na policijske i druge objekte, srpske vlasti su pojačale prisustvo snaga bezbednosti Vojske Jugoslavije na jugu Srbije u regionu opština Preševo, Bujanovac i Medveđa, u kojima Albanci čine većinu stanovništva. 2003. godine, u nesreći Space Shuttle Columbia, koji se zapalio i raspao na visini od oko 60 km iznad Teksasa, poginulo je svih 7 astronauta.